tariere, muscolatura, ostre, vidna. Vidice, da čovjek bio very much, snažna leđa, snažne grudi, ruke, noge, dakle sve to bude. E sad, najveći je problem što većina imamo sa abdomenom. Sad će mnogi reći šta je abdomen. Stomak. Mi kad se opustimo, većinom masa, ja to zovem ljutava masa, odlazi u stomak. I stomak je najteže da se skine. Bez obzira koliko bi pazili na dijetu. Pa po meni nije dobro ni da se drži stroga dijeta. Zbog pritiska. Šta ako padne šećer, dolazi do problema, čovjek oboli i ne da Bože može da premine. Dakle, stroga dijeta koja je rična, nije zdrava. Ja čak mislim da se mora jesti, ali je dobro da se čovjek i po završetku karijere bavi se nekim sportom ili nekom rekreacijom.